Opština Stara Pazova se razvija velikom brzinom. Njom cirkulišu poslovni ljudi iz zemlje i inostranstva, a samim tim postoji potreba za kvalitetnim taksi prevozom. Prepoznajući potrebu za uvođenjem reda u ovoj oblasti, lokalna samouprava je donela odgovarajuća akta. Odluka je na snazi od 15. aprila 2016. godine, kada je usvojena od strane Skupštine opštine. Nova odluka je usklađena sa odredbama novog zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju, čija je puna primjena počela 12. februara tekuće godine i upravo se po tome nova odluka razlikuje od prethodne. Odlukom je propisano da taksista posjeduje legitimaciju taksi vozača, da je za vreme rada uredan prikladno odeven, a taksi vozilo treba da ima registarsku oznaku koja sadrži oznaku TX na zadnje dve pozicije, po čemu se i razlikuju registrovani od ilegalnih taksi prevoznika. Na krovu vozila mora biti istaknuta oznaka taksi, u vozilu ugrađen ispravan i overen taksimetar, istaknuta taksi dozvola i overen cenovnik. Važeći cenovnik je na snazi od juna 2016. godine i on u sebi sadrži ekonomski najnižu cenu taksi prevoza na teritoriji opštine Stara Pazova koja je utvrđena po tarifama. Start košta 170 dinara na užem području Staropazovačke opštine od 6 do 22 sata, po kilometru taksi vožnja košta 65, a od 22 do 6 sati 85 dinara. Kilometar van opštine Stara Pazova košta 130, prevoz prtljaga osim ličnog 50, a sat čekanja 750 dinara. Od strane registrovanih taksista na teritoriji opštine Stara Pazova, taksi prevoz putnika se u velikoj meri odvija u skladu sa propisima. Taksiranjem se bavi 45 registrovanih taksi prevoznika na dva stalna stajališta u Staroj i Novoj Pazovi, jednom privremenom u Novim Banovcima, a o problemima sa kojima se suočavaju nisu želeli pred našom kamerom.